U znak sećanja na slikara i vajara Mihajla Milovanovića, autora spomenika Srpskom ratniku u Mladenovačkom parku, članovi Udruženja potomaka ratnika od 1912. do 1920. major Kosta Todorović iz Užica posetili su opštinu Mladenovac. U sali opštinskog veća delegaciju iz Užica primio je predsednik gradske opštine Mladenovac Dejan Čokić. Imam to zadovoljstvo i čast da vas pozdravim ispred gradske opštine Mladenovac i u svoje lično ime da vam se zahvalim što negujete ovu tradiciju i svake godine dolazite u našu gradsku opštinu. Zaista to je od velikog značaja, pre svega od značaja za vašeg sugrađanina i našeg koji je ostavio veliki trag u opštini Mladenovac, bista srpskog vojnika i ikonostas u crkvi Mladenovačkoj, našeg Mihajla Milovanovića. I zaista ove posete su jako bitne iz razloga da se to prenese i na generacije koje dolaze, da znaju koliko je veliki trag ostavio u gradskoj opštini Mladenovac. Nažalost, danas dan baš nije lep za posetu Mladenovca zbog vremenskih uslova, ali zaista vam od srca želim prijatan boravak i lepo druženje. Predsjednica Udruženja potomaka Miljka Pilčević zahvalila se na prijemu i dobrodošlici. Ona je pozvala predstavnike opštine Mladenovac da posete Užice u cilju uspostavljanja privredne i kulturne saradnje dva grada. Zahvaljujući Mihajlu i naravno osobama koje su uspele da ga vaskrsnu i u ovom kraju i u našem kraju, mi smo eto sticajem okolnosti uspostavili saradnju sa Skupštinom opštine i naravno sa bibliotekom Despot Stefan Lazarević. No, smatram, pošto smo mi već neki put ovde, da je krajnje vreme da nešto poradimo i o uspostavljanju saradnje između opštine Mladenovac i grada Užica. Prve korake u toj saradnji, ko bi drugi nego naravno umetnici i pesnici, a naravno mislim da to možete započeti i vi u vašem mandatu, jer mi u ovom mesecu, konkretnije 29. oktobra, obeležavamo 95. godišnicu oslobođenja grada 1918. godine. S tim u vezi, ja vam najavljujem da ćete biti zvanično pozvani, bilo bi nam drago, naravno da sa svojim saradnicima budete tada u Užicu, naravno imat ćete kontakte sa gradonačelnikom Užica, zatim predsjednikom Skupštine Srebrenice, predsjednikom opštine Ljubovija. Nadam se, mi imamo još nekih naših prijatelja, kao recimo i Šapca, Smedereva, Kladova i tako redom. Delegacija iz Užica položila je vence na spomenik srpskom ratniku u gradskom parku i posjetila crkvu Uspenija Presvete Bogorodice u Mladenovcu. Podsjetimo, Mladenovac danas ima i ulicu koja nosi ime Mihajla Milovanovića, a preko puta crkve nalazi se kuća u kojoj je 3 godine živjela porodica Milovanovića.